Subota 11. februar, dvorana Maiden u Tuzli, bila je poprište 8. izdanja BiH Valentinova međunarodnog karate turnira u organizaciji karate kluba Do iz Tuzle. Ovaj vrhunski sportski kolektiv je i vrhunski organizator, a njihov turnir je zaista prava sportska i karate fešta. Evo pogledajte šta smo zabilježili. U velikoj dvorani sportskog centra Maiden u tehničkoj organizaciji karate kluba Do Tuzla održan je jedan od najvećih bosansko-hercegovačkih turnira sa A-liste na kojem je nastupilo 90 klubova iz 8 država u 900 kategorija. Sjajni karate majstori došli su u Tuzlu iz Austrije, Belgije, Istočne Makedonije, Crne Gore, Slovenije, Srbije, Hrvatske i naravno cijele Bosne i Hercegovine. Kao što mu ime i govori, međunarodni karate turnir Valentinovo je turnir prijateljstva, druženja i ljubavi, ali na tatami su svi davali sve od sebe u pokušaju da ostvare što je bolji moguće rezultate. Bilo je tu mnogo osvajača kako nacionalnih šampionskih medalja, tako i onih koji su svoj kvalitet potvrdili osvajajući medalje na balkanskim, evropskim i svjetskim prvenstvima, tako da nije ni čudo da je perje prštalo na sve strane, ali u fair i sportskom duhu. Moramo da istaknemo da su organizatori i ovoga puta okupili sjajan sudijski zbor, tako da nije bilo mnogo zamjerki na suđenje, uzevši obzir da je turnir potrajao punih 10 sati. Domaćini su se potrudili da svima sve bude potaman, tako da nismo čuli ni jednu zamjerku na cjelodnevno druženje u Tuzli. Prvi čovjek karate kluba Do, Anto Krešić, nije stajao i čini se da je često u istom trenutku bivao na dva mjesta. Vidjelo se sa koliko energije kako on, tako i cijeli operativni tim radio sve da budu vrhunski domaćini baš kao i svih 7 godina do sada. Svečana ceremonija otvaranja turnira bila je zakazana za 13 časova. Organizatori su iskoristili ovu svečanu priliku da nagrade sve članove karate kluba Do koji su u prethodnoj godini ostvarili dobre rezultate. Kao što možete da vidite, to je plejada mladih asova od kojih možemo da očekujemo i u ovoj godini vrhunske uspjehe. Svim gostima se obratio Anto Krešić i poželio im je prijatan boravak u Tuzli, dobre rezultate i da se svojim kućama vrate bez povreda sa mnogo lijepih uspomena. Recimo i to da su na otvaranju turnira među zvanicama bili predstavnici gradske uprave grada Tuzla, Sportskog saveza Tuzlanskog kantona, Sportskog saveza grada Tuzla te direktor sportskog centra Maiden Tuzla, kojima su uručena prigodna priznanja za nesebičan doprinos razvoju sporta kao i razvoju karate kluba Do Tuzla. Nemnogo dugačku ceremoniju otvaranja turnira zaključila je ministar za kulturu, sport i omladinu u Tuzlanskom kantonu Ivana Mijatović, pozdravivši sve prisutne prigodnim riječima. Po završenoj svečanoj ceremoniji otvaranja turnira porazgovarali smo sa gospođom Mijatović i evo šta nam je rekla. Ovo je 8. po redu međunarodni turnir u karate u Valentinovo 2023. godina. Mislim da se ovaj turnir organizuje u čast predstojećem prazniku Valentinovu, ali isto tako da šalje se jedna jako lijepa i pozitivna poruka, da se kroz ovaj sport može poslati poruka mira i ljubavi cijelom svijetu, jer nam je zaista to danas jako potrebno. Karate klub Do je i za Tuzlu jedan dragocjen sportski kolektiv kao i za cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer imali smo priliku da vidimo njihove šampione koji su danas primili i zahvalnice od svog kluba i od svoga grada. Koliko karate klub Do znači Tuzlu? Pa znači jako puno. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade pruža punu podršku u svom punom kapacitetu u skladu sa svojim mogućnostima ne samo karate klub Do, nego svim sportskim organizacijama i klubovima na području Tuzlanskog kantona, jer pazite, najbolji ambasadori jedne zemlje su upravo stvarni njeni sportisti i mi se zaista trudimo da idemo i djelujemo u tom pravcu i smjeru. BiH Valentinovo je kao i uvijek pravo mjesto za testiranje forme pred predstojeća državna i međunarodna takmičenja, tako da su rezultati ostvareni u Tuzli referentni za sve takmičare. Tako je bilo i ovoga puta. Stoga organizacija ovakvog događaja ima specifičnu težinu i moramo reći da su organizatori iz karate kluba Do učinili veliki i uspješan napor, o čemu svjedoče i riječi karate menadžera Danijela Perića. BiH Valentinovo je turnir koji je jedan od najkvalitetnijih u Bosni i Hercegovini i najmasovnijih, mogu slobodno da kažem, bar za ove prostore. Dakle, danas su čelnici karate kluba na ovoj manifestaciji okupili negdje oko 1000 takmičara iz 12 europskih zemalja, što je zaista jedan impozantan broj. Ja im iskreno na tome čestitam i siguran sam da će i ljudi koji budu ispratili ovu manifestaciju uživati u fantastičnim borbama jednim od najboljih karatista iz Bosne i Hercegovine i ovih 12 zemalja koji su tu. Ono što mi je posebno drago i što bih istakao je da su se u organizaciji
organizaciju događaja uključili privredni subjekti iz Tuzle i čitave Bosne i Hercegovine uopšte, što je zasigurno jedan pokazatelj da se društvena odgovornost u našoj zemlji i u našoj zajednici polako budi. To mi je izuzetno drago i čestitao bih zaista još jednom čelnicima kluba i gospodinu Anti Krešiću na organizaciji ovakvog događaja. Još jednom kažem, čast i zadovoljstvo mi je što sam danas tu. Kvalitet borbi koje smo imali priliku da vidimo na 8. BiH Valentinovu bio je na izuzetnom nivou, ali moramo istaći isto tako sjajnu atmosferu oko borilišta. Treneri su kao i uvijek bili veoma aktivni. Imali smo priliku da porazgovaramo sa nekolicinom provjerenih učitelja sa kojima smo porazgovarali o brojnim temama. Zajednički imenitelj je da je karate na Eksiju prostoru ima sjajnu perspektivu i da stasavaju neki novi klinci i klinceze koji će donositi medalje sa najvećih sportskih takmičenja. Svima je velika želja da se karate vrati na olimpijske igre. Neki su optimisti manji, a neki veći, no svi očekuju da se to desi. I tako, riječ po riječ, nekoliko trenera se odazvalo da nam daju izjave, a mi počinjemo sa našim šampionom Europe Zlatnom Neirom Sipović, koja je u Larnaki odradila za zlatnu medalju, a u Tuzlu je došla kao trener karate kluba Ipon. Naravno, razgovor nismo mogli da počnemo, a da se Zlatna Neira ne osvrne na Larnaku. Na ovom evropskom prvenstvu, koji je ujedno i za mene najdraže i najteže, utiske koje mogu podijeliti sa vama jesu da sam zaista presretna što sam obradovala svoj narod, svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu ovom zlatom medaljom. Koliko je bilo teško doći do te zlatne medalje? Znamo da to stane sve u ta tri minuta, ali do ta tri minuta trebalo je godine i godine treninga, godine i godine borbe i turnira. Da, naravno, put do nje je bio zaista težak, odrad Radila sam zaista 5 teških mečeva sa protivnicama iz Azerbejdžana, Španije, Grčke, Njemačke i svoj finalni meč sam radila sa reprezentativkom iz Ukrajine. I iz ovoga stoji mukotrpan trud i rad dugogodišnji, tako da mi ova medalja zaista mnogo znači. A, vjerujem, neće biti mnogo odmora. Šta je ono što te u najskorije vrijeme očekuje? Ono što me uskoro očekuje jeste državno senjorsko prvenstvo, pa nakon toga svjetska serija A za senjore u Turskoj i naravno nakon toga, ako Bog da, i evropsko senjorsko prvenstvo. Dakle, bogat program koji počinje već naredne sedmice, narednog vikenda, a evo nas ovdje u Tuzli na Valentinovu 8. izdanju ovog međunarodnog karate turnira. Ti si došla kao trener svog kluba. Reci mi, evo, kakve su impresije, kako je druženje ovdje, kakav je kvalitet turnira? Naravno, kvalitet ovog turnira je kao i obično uvijek super. Želim da se zahvalim na gostoprimstvu gospodinu Anti Krešiću i karate klubu Do Tuzla. Zaista nas oduševljava kao i svake godine. Jel ti malo žao što danas nisi na tatamiju? Pa jeste, željela sam da radim, naravno bila sam spriječena zbog bolesti, ali sljedeći put, ako Bog da, doći ću ovdje da se malo takmičim za ovim takmičarima. Hvala ti mnogo na razgovor i želim ti mnogo sreće. Hvala ti, Neira. Pa evo, zaista nam čini zadovoljstvo doći kod naših starih prijatelja, partnera u Tuzli. Turnir zaista prevazilazi sva očekivanja. Preko 800 takmičara iz 8 država govori samo po sebi o kvalitetu. Mi smo jako zadovoljni učinjenim do sad, tako da sve je okej za sad. Sa koliko takmičara ste došli i ko nam je ovdje danas iz Bijele stigao? Pa došli smo polovično sa podmlađenim sastavom i malo starijim, da kažem, napravili smo neki da kažem miks i imamo i šampione Balkana i osvajača evropskih medalja, tu je Nenad Đurčić, gdje ste mogli da i da vidite otprilike ono što je on prikazao, zaista impozantnu priču. Ovi mladi uče i gledaju od njega i ide to sve kako treba. Rekao bih da je ovo ipak dobra priprema za ono što nas očekuje ova godina. Naravno, u sportu nema ležanja na staroj slavi. Ova godina će nam, nadam se, donijeti još mnogo dobrih rezultata. Pa da, kao što ste rekli, mi smo sad došli sa prvenstva Europe iz Kipra i naš klub je prije svega i ove godine potvrdio očekivan rezultat. Imamo i ove godine evropsku medalju. Nemanja Mikulić je bio treći na prvenstvu Europe. Znači, dva prvenstva Europe za redom, dvije evropske medalje, zaista je nešto što je neobičajeno za mnogo velike klubove u regionu i u svijetu, da kažem, a ne
za jedno malo mjesto kao što je karate klub Bijela, i tako da dvije medalje za dva evropska prvenstva, moramo zaista biti više nego zadovoljni. Je li to sve onda što je u ovoj godini, ili ćemo ići napadati još nešto? Ne, naravno, nas očekuje sad seniorsko prvenstvo države i seniorsko prvenstvo Europe. Idući mjesec smo u Španiju, tako da zaista pregršt obaveza. Mlađe uzraste kategorije očekuju svjetske lige za mlade u Španiju, u La Coruña, plus ovi regionalni turniri u okolini bivše Juge, tako da vrlo interesantno. Karate klub Iskra je danas došao na ovaj turnir na koji inače tradicionalno dolazimo već ovo četvrta godina sa 25 takmičara. Došli smo sa najvećim, sa visokim namirama, ali danas kako je, kako je. Osvojili smo možda 4-5 zlatnih medalja do sad. Imamo još ove ostale kategorije koje se rade, pa vidjet ćemo do kraja. Vidio sam da ste dosta aktivni kraj tatamija i tu kraj borilište. Kako vam se dopada ono što imamo priliku da vidimo i od ostalih klubova? Kako vam izgleda kvalitet ovog turnira? Naš prijatelj Anto Krešić ovo organizuje na veoma visokom nivou svake godine. Ove godine je možda i najbolje organizovano, tako da zadovoljni smo, sigurno smo tu i sljedeće godine. Mi smo došli u nekom skoro podmlađenom sastavu sa 7 natjecatelja, otvorili smo ovu takmičarsku sezonu. Danas smo poprilično zadovoljni sa rezultatima, ipak djeca nisu imala 2-3 mjeseca mečeve, pa smo danas više manje došli evo da se pođemo vraćati na neke stare staze. Turnir je ujedno što je brojan, tako isto i kvalitetan, ima jako dosta mečeva dobrih, dosta natjecatelja, imali smo u svakoj kategoriji minimalno 3 meča i vrlo smo zadovoljni. Imali smo priliku da vidimo i mnogo dobrih mečeva, zaista bilo je mnogo kvalitetnih takmičara iz 8-9 zemalja koliko je već uzelo učešće na osmom izdanju Valentinova, i rekao bih da je ovo bio izvanredan test, da kažem, prije svega za takmičare iz Bosne i Hercegovine koji za 7 dana očekuje prvenstvo Bosne i Hercegovine za seniore, ali u mlađim kategorijama letjelo je perje. Tako je, evo mi se također spremamo za federalno prvenstvo, odnosno entitetsko, a ujedno bit će i državno za neki 2 mjeseca, što je to jedna početna faza jednog perioda pripremnoga, i bilo je uistinu dobrih mečeva. Djeca očigledno, treneri to je sa njima, očigledno rade sve ozbiljnije i ozbiljnije. Kako stvari stoje i sa ovim nekim novim izmjenama pravila u samom natjecanju, meni to sve, ako Bog da, miriši na neku ponovno povratak u 2028. na olimpijadu. Očigledno nismo odustali, nismo posustali raditi na kvaliteti, na brojnošću. Danas je toga svega bilo ovdje. Ovo je prvi turnir sa kojim otvaramo ovu sezonu, tako da veoma sam zadovoljan obzirom da je ovo datum koji ne obećava puno što se tiče masovnosti. Međutim, danas je ovdje zaista veliki broj takmičara i drago mi je da smo danas ovdje sa vama da otvorimo ovu sezonu na najbolji mogući način. Sa koliko takmičara ste došli, kažete, prvi turnir, otvarate sezonu, s kakvim ambicijama? 6 takmičara, 3 kadeta, 3 juniora i kadetska i juniorska ekipa. To je ono što se kaže mala, ali odabrana ekipa, tako da ja očekujem da se pokažu najbolje moguće svjetlo na ovom turniru. Recite mi, ova godina, svakako evo iza nas je evropsko prvenstvo za kadete, juniore i mlađe seniore, očekuju nas mnogi izazovi kada je u pitanju međunarodna scena, šta od Srbije možemo da očekujemo? Od Srbije uvek treba očekivati ono najbolje, zaista, jer mi imamo veliki broj izuzetno kvalitetnih i trenera, i takmičara, i klubova, tako da ja sam siguran da ćemo u selekciji imati one zaista najbolje i da ćemo imati odlične rezultate. Imali smo sada na evropskom šampiona Evrope i vice šampiona Evrope, tako da jako smo počeli ovu godinu i nadam se ćemo tako i nastaviti. Mogu da vam uputim samo čestitke i da kažem da vjerovatno ovi turniri za neke mlađe takmičare su odlična provjera njihovih mogućnosti pred naredna međunarodna takmičenja. Apsolutno, nisu svi za evropske i svjetske prvenstva i zato postoje ovakvi turniri da svi dobiju svoju šansu i da se eventualno na ovakvim turnirima dokažu i da izbore svoje mjesto u reprezentaciji. Vratimo se na tatami. Karate klub Doje, kao i svake godine, nagradio najbolje seniori i seniorke u open kategorijama. No do nagrada nije bilo ni malo lako doći. Konkurencija je bila fantastična, tako da smo i u muškoj i u ženskoj konkurenciji gledali sjajne mečeve. U muškoj konkurenciji bilo je kao na svjetskom prvenstvu, osvajači medalja na svjetskim i evropskim takmičenjima, pobjednici svjetskih liga. Ma bilo je sjajno.
Na kraju u finalu su se sastali članovi sarajevske Okinave Hamza Turulja i Rijad Džuho. Iako povrijeđen, Turulja je veoma dobro odradio meč i tako je došao do pobjede nad Džuhom. Kod dama, apsolutna dominacija karatistkinja karate kluba Do. Možda se i očekivalo da Stefani Krešić osvoji zlatnu medalju, ali moramo istaći da su Almina Halilović i Meliha Ibrahimović odlično radile te su osvojile bronzane medalje. Na drugom mjestu je bila Ilma Rahmanović iz sarajevskog kluba Iliđa. Medalje i novčane nagrade uručio je Anto Krešić, koji je bio više nego zadovoljan onim što smo imali prilike da vidimo u Open kategoriji. Pa evo još jednom da vidimo konačan plasman. Kod muškaraca zlato Hamza Turulja, srebro Rija Džuho, dok su bronzani Sandro Krešić i Sadin Mula Halilović. Kod dama, dakle u konkurenciji žena, zlatna medalja pripala je Stefani Krešić, srebro Ilmi Rahmanović, bronzana je Almina Halilović kao i Meliha Ibrahimović. Pored nagrada u Open kategorijama, kao redovnik svake godine, karate klub Do Tuzla po prvi put na ovakvim takmičenjima u Bosni i Hercegovini nagradio je i najbolje u kategorijama kadeta, juniora i mlađih seniora po sistemu najviše osvojenih bodova u tim kategorijama, obzirom da nije bilo Open kategorije za te uzraste, pa krenimo redom. Najbolji kadeti su Hena Mehanija u ženskoj konkurenciji i Nenan Đurić u muškoj. Najuspješniji juniori su Marija Mandić u ženskoj i Alen Mujić u muškoj konkurenciji. Najuspješniji mlađi seniori su Melina Ibrahimović u ženskoj i Lazar Marković u muškoj konkurenciji. Naravno da smo iskoristili priliku da porazgovaramo i sa sjajnim karatekama, pa evo pred vama su najbolje u Open kategoriji, ali jedna takmičarka koja se na tatami vratila nakon više od godinu dana pauze zbog teške povrede koja ju je odvojila od karatea. Pa da ih čujemo. Ja sam zaista prije svega prezadovoljna 2022. godinom. S obzirom da sam proglašena i za najbolju seniorku, naravno donoseći sjajne medalje, sjajne rezultate, ne samo za sebe, nego jeli za našu domovinu. Pa evo što se tiče današnjeg turnira, evo na samom početku mogu reći da sam jako ponosna s obzirom na prije svega broj prijava i učesnika koji su jeli danas došli da podrže naš, da kažem, najveći međunarodni turnir Valentinovo Open. Jako je dobra konkurencija. Evo ja sam prije svega nastupila u seniorkama Open. Kategorija je bila zaista jako teška. To što su najbolje, definitivno najbolje takmičarke i evo pokazala sam da spadam jeli, među najbolji time što sam osvojila i prvo mjesto i novčanu nagradu od 30 km. Pored toga, evo kasnije ću nastupiti i u, da kažem, svojoj kategoriji, odnosno seniorke plus 68 kg i naravno pored toga tu je i ekipni nastup naravno za naš klub. Veoma si vrijedna i danas, ali evo još malo o turniru, veliki broj zemalja, učesnica, veliki broj klubova, ponovo zaista impozantan broj učesnika, tvoj karate klub, karate klub Do i prvi čovjek kluba Anto Krešić, tvoj otac i trener, zaista napravili ste fantastičan posao, ovo je još jedna divna pozivnica za sve one klince koji razmišljaju da li da se bave sportom ili ne, karateom, ovo je sjajna pozivnica da se uključuje u ovaj sjajni sport. Pa da, evo ja sam jako sretna i ponosna, prije svega na svog glavnog trenera, odnosno oca Antu Krešića, koji, evo, bez koga definitivno ne bi ništa bilo jeli, moguće. Naravno, jako sam sretna, kao što rekoh, na veliki broj takmičara koji danas nastupaju, koji su svakako na svjetskom nivou. Vrijedna si na tatamiju, tri kategorije, a za 7 dana očekujete prvenstvo Bosne i Hercegovine. U kakvoj si formi? U Openu si pobjedila. Sigurna sam da ponovo pucaš na zlatnu medalju. Pa da, naravno, moja očekivanja su uvijek velika. Naravno, ovo je zaista da kažem, dobar preduslov za državno prvenstvo koje nas očekuje
naredni vikend, što nam je, da kažem, jako bitno s obzirom da nam slijedi i evropsko prvenstvo i svakako državno prvenstvo je jedan od uslova za nastup na evropskom prvenstvu. Pored toga, tu je i svjetska rang lista. Evo, ja sam trenutno na 29. mjestu najboljih seniorki svijeta, tako da sam odmah u samom početku na jednom dobrom, da kažem, na jednoj dobroj bodovnoj razini za nastup za evropsko prvenstvo. Hvala ti na razgovor i naravno želim ti mnogo sreće i bez povreda da nastaviš i da ova godina bude, eto, bar malo bolja nego prošla. Hvala vam puno i naravno, evo, ja obećavam da će i ova sezona biti sjajna. Očekujem da bude i puno bolja nego 2022. Hvala vam puno. Hvala tebi. Open kategorija je zaista specifična s obzirom da dolaze takmičari iz mnogih kategorija, tako da je uvijek su ti mečevi zanimljivi i neizvjesni. Kao što ste rekli, radio sam u finalu sa mojim klubskim kolegom Rijadom Džuhom. Prošli Open je on mene pobjedio, ovaj put sam ja bio nešto uspješniji, tako da drago nam je da naš klub nastavlja s kontinuitetom dobri rezultata i da nagrade, to jest dva najbolja mjesta, dolaze u Sarajevo, naš karate klub Okinawa i Sarajeva. Šta očekuješ od 2023. godine? Pa očekujem da bude, ako ništa, ista kao prethodna, ali očekujem i da bude bolja. Spremali smo se čitavu prošlu sezonu i samo smo nastavili da radimo ovu sezonu, tako da se nadam velikim rezultatima, ako bude da će neka evropska ili svjetska medalja doći u Bosnu i Hercegovini. Lijepe želje i mi se pridružujemo istima, a evo da te pitam, evo u Tuzli, osim sjajnog rezultata na tatamiju, oko tatamija, atmosfera, druženje, Valentinovo 2023, da li je zadovoljilo tvoje ukuse? Pa zaista, atmosfera je prelijepa, kao i svake godine kada Karate klub Do organizuje ovo takmičenje. Zaista puno je tu neki novi nada, neki novi takmičara koji će, nadam se, još bolje predstavljati našu domovinu u budućnosti. Tako da je zaista uživanje nastupati na ovakvom takmičenju. Odavno nismo razgovarali sa našom sagovornicom Anđelom Stojić, koja iz opravdanih razloga nije bila na tatamiju. Ti razlozi su ostali za nas i evo, vraćaš se nakon izuzetno teške povrede. Prvo si radila u Gradišci na prvom turniru u organizaciji Karate kluba Nippon, evo danas u Tuzli na BiH Valentinovu 2023 u organizaciji Karate kluba Do. Kakve su impresije nakon prvih turnira u povratku? Pa evo, poslije godine, neka 3-4 mjeseca vraćam se, prezadovoljna sam, nisam očekivala da se ovako brzo vratim, ali evo, uspjela sam, prvo takmičenje je bila ta Gradiška, gdje sam uzela prvo mjesto, evo danas opet uzela Valentinovo i opet sam uzela tu zlatnu medalju. Znači, mašina se upalila, vrijedno radiš, ideš na turnire, ganjaš formu, koliko misliš da si daleko od one Anđele koju znamo? Pa mislim da se polako vraćam i da mi ne fali puno da se vratim na to staro. Čak mislim da mogu dosta bolje od toga što sam bila. Dobro, ti si još kao kadet se povrijedila, sada si već u juniorskim vodama, to je nešto drugačija priča, ali... Pa jeste, mnogo teže za razliku od kadeta, već su zbiljni stariji takmičari, ali mislim da i ovdje mogu da uspijem i da ostvarim rezultate koje možda tada nisam. Rekao bih da imaš vremena ove godine da se spremiš za one najvažnije izazove. Šta možemo od tebe uskoro da očekujemo, šta je to, gdje ćemo te gledati? Pa evo, pripremam se, za sad radim ove turnire neke manje, zatim sljedeće državno prvenstvo i nadam se da će se kvalifikovati na evropsko prvenstvo, što je moj cilj. I tako, borba po borba, razgovor po razgovor, došli smo i do toga da porazgovaramo sa glavnim krivcem za još jedno sjajno druženje u Tuzli. Osmo izdanje međunarodnog karate turnira BiH Valentinovo 2023 tražilo je mnogo rada i odricanja da bi bilo nezaboravno. Naš sagovornik se hrabro uhvatio sa svim nedaćama koje mogu da vas nađu i čini se da je i on zadovoljan onom čemu smo prisustvovali. Što se tiče osmog BiH Valentinova, evo, protiče u najboljem redu i tu smo već blizu kraja. Fantastično je danas bilo, evo, bili su očevici i meni je jako drago da svake godine ugostimo naše prijatelje iz Europe i vidim da i oni uživaju u ovoj priči. Što se tiče same organizacije, ovo je jako teško organizovati ovakve turnire, ovo je jako zahtjevan turnir sa mnogo, mnogo truda, rada i svakako da čovjeka iscrpljuje, ali evo, na kraju kad sve saberemo, ovaj kvalitet, način i uživanje i prijateljstvo u ovom svemu, onda vam ne bude ni teško i drago mi je da sam ovaj neko ko je na čelu ovakve organizacije, možemo praviti ovako fantastične turnire.
Prije 7 dana bilo je prvenstvo Evrope na Kipru, veliki broj naših takmičara je tamo bio, prikazao fantastičan karate, na kraju donijeli su 5 medalja, jednu zlatnu. Imali smo priliku da porazgovaramo danas ovdje sa našim evropskim šampionom Nerom Sipović. Bilo je još mnogo izuzetnih takmičara koji su na pragu senjorskog ili senjorskom karateu i veliki broj onih mlađih koji dolaze, kojima trebaju ovakvi turniri. Siguran sam da je to jedan od ciljeva koji si postavio ti pred sebe, pred upravni odbor i pred Karate klub Do. Pa da, svakako što se tiče našeg kluba, mi težimo da svaki turnir podignemo za ljestvicu više. Tako da smo i ove godine čak nagradili 6 kategorija, kadeti, juniori U21 i muškoj i ženskoj, pored one kategorije Open, da bi na taj način stimulisali opstanak i ostanak naših karatista što duže u karateu. Tako da, a što se tiče samog kvaliteta, vama je jasno da su danas ovdje bili svi najveći karatisti Bosne i Hercegovine pa i regiona. Znači, rijetko tko je ovdje bio da je osvojio evropsku, svjetsku ili bilo koju medalju sa tog najvišeg ranga da nije danas radio i samim tim dao veliki kvalitet ovom turniru. Ali ima i nešto drugo zašto je bitno ovakav turnir danas. Bitan je zato što mi za par dana imamo državno prvenstvo koje je kvalifikacijono za evropsko prvenstvo. Odnosno, poslije toga odmah imamo i evropsko prvenstvo gdje nam je jako bitno da odradimo ovako jake turnire, da svi vide gdje im je mjesto, u kakvoj su formi i šta treba raditi na sebi. Odličan šlagvort. Šta možemo da očekujemo od fantastičnih članova Karate kluba Do koji su 2022. napravili nevjerovatne rezultate, ali kad ste ih napravili, vjerovatno možemo da sanjamo i 2023. još više. Pa vidite nešto, evo danas su oni pokazali da su u samom vrhu evropskog karatea, svi su napravili izuzetne rezultate. Mi svakako se spremamo za velika natjecanja i imamo u planu 20 najvećih turnira u svijetu, A serije lige, evropska i svjetska, tako da ćemo svakako pokušati ove godine da napravimo sjajne rezultate i da obradimo državu Bosnu i Hercegovinu. Ono što nas svakako raduje jeste BiH Valentinovo 2023, veliki broj zemalja, veliki broj fantastičnih takmičara. Da li je umor jači od zadovoljstva ili je zadovoljstvo veće od umora? Umora svakako postoji, ali vidite, kad napravite ovakvu feštu karate u svom gradu, u svojoj državi, onda vjerujte da to sve pada u vodu i uživam u svemu ovome, bez obzira koliko sam umran ovih proteklih dana i koliko će biti sljedeći dana. Ali ovo je stvarno predivno i je satisfakcija za ovo sve što smo radili. Zavisa je spuštena dodjelom pehara za najuspješnije klubove u generalnom poretku. Recimo da domaćini Karate klub Do nije učestvovao u borbi za sjajni pehar namijenjen najuspješnijem klubu. Ove godine najviše uspjeha imali su karatisti iz Karate kluba Iskra Danilovgrad iz Podgorice, koji je ove godine bio klub sa najviše takmičara na BiH Valentinovu. Drugo mjesto osvojili su karatisti Karate kluba Sarajevo, dok je treće mjesto u generalnom poretku pripalo Karate klubu Respekt iz Sarajeva. Moram da priznam da se i vaš reporter sjajno proveo u Tuzli, a za to zaslugu nose svi sagovornici koje ste mogli da upoznate u ovoj maloj reportaži, ali i svi od gotovo 1000 učesnika 8. BiH Valentinova, od samih karateka, njihovih trenera, ali i svih onih koji su dali i najmanji doprinos realizaciji ovog velikog karate spektakla. Ostaće mi Tuzla u sjajnom sjećanju i bit će mnogo nestrpljenja da se dočeka i 9. izdanje BiH Valentinova 2024.